Sada ćemo vam predstaviti još jednu dobitnicu iz ove oblasti. Predodređena svojom darovitošću za prirodne nauke, postigla je vrhunske rezultate u oblasti nuklearne i reaktorske fizike, biomedicinskoj primjeni ionizirajućeg zračenja i u oblasti nuklearne sigurnosti. Pogledajmo film o njoj. Kako vrhunski naučnici predstavljaju temelj razvoja i napretka jednog naroda, te fundament pouzdanosti sveta znanja, srpski rod je posebno blagosloven što se u krugu vodećih svetskih eksperata u oblasti nuklearne fizike i nuklearnih tehnologija i inženjeringa nalazi i Lozničanka, čija je istraživačka i akademska izvrsnost privukla posebnu pažnju naučne zajednice i učinila profesora doktora Jasminu Vujić jednom od najuticajnijih srpskih naučnika u svetu. Završila je Beogradski elektrotehnički fakultet 1977. godine, na kom je i magistrirala 1984. Po diplomiranju je radila kao naučni istraživač na Institutu za nuklearne nauke u Vinči. Magistraturu je potvrdila 1987. godine na Univerzitetu Michigan, na kojem je doktorirala iz oblasti nuklearnih nauka 1990. Posle godina uspešnih istraživanja usledio je poziv Kalifornijskog državnog univerziteta u Berkliju, na kojem će brzo postati i redovni profesor. Pedagoški i naučno-istraživački rad Jasmine Vujić dobio je najveće ocene američke prosvetno-naučne javnosti. 2005. godine je izabrana za prvu ženu dekana, rukovodioca Fakulteta za nuklearnu tehniku Univerziteta Berkeley. 2009. godine Jasmina je postavljena na čelo udruženja dekana svih nuklearnih fakulteta u Sjedinjenim američkim državama. Član je Upravnog odbora Američkog nuklearnog društva. Godinama je bila angažovana i kao potpredsednik Tesla memorialnog udruženja u Njujorku, a dala je i poseban doprinos formiranju studentske organizacije srpskih studenata na Univerzitetu Berkeley. 2013. godine odlikovana je ordenom Zastave Republike Srpske sa zlatnim vencem za posebne zasluge koje ima u promociji srpskog naroda, tradicije i kulture. Za intenzivan rad na promociji srpske pameti i povezivanju mladih naučnika, za posvećenost i kreativnost u realizaciji multidisciplinarnih i multinacionalnih projekata, intelektualnu radoznalost i nemerljiv doprinos nauci, za nesebični napor koji ulaže da mladi srpski naučnici dobiju vrhunsko obrazovanje, Fondacija Braća Karić dodeljuje nagradu Braća Karić istraživačkom autoritetu i inicijatoru razvoja naučne misli srpskoj Mariji Kiri, profesoru doktoru Jasmini Vujić, za naučni i istraživački rad i tehnološke inovacije Nikola Tesla. Dame i gospodo, još jednom pozdravimo aplauzom profesorku doktorku Jasminu Vujić, dobitnicu nagrade Braća Karić za naučni i istraživački rad i tehnološke inovacije Nikola Tesla. Ona će nam se i vama ovde obratiti takođe putem videolinka, zato što, nažalost, nije bila u mogućnosti da i lično prisustvo i dođe po ovu prestižnu, divnu nagradu, pa ćemo je sada i saslušati. Poštovani prijatelji i kolege, žao mi je što neću moći da prisustvujem ovoj velikoj svečanosti zbog velikih obaveza i dalekog puta. Ali ono što sam želela da kažem jeste da je za mene ovo izuzetno velika čast da budem jedan od dobitnika ove prestižne nagrade, pogotovo što ona dolazi iz zemlje u kojoj sam rođena i gde sam dobila većinu obrazovanja sa kojim sam otišla u svet. A drugo, zato što to dolazi od Fundacije Braća Karić, koji predstavljaju tradicionalnu Srbiju, tradicionalne porodične vrednosti koje ja takođe veoma zastupam. Zbog toga se veoma zahvaljujem na nagradi koja mi znači mnogo.